Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pevač Darko Lazić povređen je danas u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila kod Pećinaca, trenutno se nalazi u kliničko-bolničkom centru Zemun. Rečeno je Tanjugu u tom zdravstvenom centru. Kako saznajemo, Darko Lazić zadobio je povrede glave, prelom putne kosti, prelom rebara i smešten je na odeljenje intenzivne nege dok ne stignu ostali nalazi. Direktor kliničko-bolničkog centra Zemun gde se Darko nalazi na intenzivnoj nezi potvrdio je za Blic da je pevač životno ugrožen. Mediji su objavili da se saobraćajna nesreća dogodila jutros u Brestaču kod Pećinaca i da je Lazić sletao puta i prevrnuo se na krov. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa glavnim tužiocem mehanizma za međunarodne krivične sudove Seržom Bramercom, sa kojim je razgovarao o predstojećem izveštaju tužioca za Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, učinku tužilaštva Haškog tribunala za bivšu Jugoslaviju, kao i pomoću izgradnje institucija i prenošenju znanja srpskim pravosudnim organima. Saradnja Srbije sa mehanizmom za međunarodne krivične tribunale odvija se kontinuirano i na dobrom je nivou. Istakao je predsednik Vučić i naglasio da će Srbija uprkos neslaganju oko nekih pitanja nastaviti da jača saradnju sa tužilaštvom mehanizma međunarodnih krivičnih tribunala, navodi se u saopštenju službe za saradnju s medijima predsednika Srbije. Ministar za rad Zoran Đorđević je najavio danas da će socijalne karte biti uvedene do kraja maja ili početka juna, kada bi trebalo da bude usvojen zakon o socijalnim kartama. Đorđević je na ekonomskom samitu Srbije rekao novinarima na pitanje dokle se stiglo sa izradom socijalnih karata da je taj proces podeljen u tri faze. Izrada socijalnih karata vrlo je osetljiva stvar, objasnio je, pre svega zbog zaštite podataka o ličnosti, a s obzirom da će na svi podaci o svakom građaninu nalaziti se na jednom mestu. Ministarstvo će u svemu tome poštovati zakon o tajnosti podataka o ličnosti, poručio je Zoran Đorđević. 74 godine oslobođenja Stare Pazove od fašizma obeležen je danas postavljanjem venaca palim borcima i spomeniku heroju Janku Čmeliku u centru Stare Pazove. Poštu rodoljubima koji su dali život za slobodu otadžbine ukazali su predstavnici Subnora, preživeli borci sa njihovim porodicama, pripadnici Vojske Srbije i pripadnici lokalne vlasti. Čas građanskog vaspitanja u trajanju od 45 minuta učenici tehničke škole u Staroj Pazovi imali su u zgradi opštine. Na ovaj način u direktnom kontaktu sa funkcionerima upoznati su sa radom lokalne jedinice, njenim nadležnostima te njenim predstavnicima. Načelnici svih 10 odeljenja upoznali su učenike sa svojim obavezama i zaduženjima. Predsednik Staropazovačke opštine Đorđe Radinović upoznao učenike sa povoljnom radnom klimom u opštini, niskom stopom nezaposlenosti te zainteresovanošću investitora uz poruku da opština akcenat stavlja upravo na mlade. Dan škole u osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima proslavljen je u dvorištu škole igrom i pesmom. Organizovano je takmičenje u brojnim starim igrama kao što su skakanje u čakovima, povlačenje konopca, kliker i kockice i druge. Dan škole ujedno i dan oslobođenja Golubinaca od fašističkog okupatora, pa je počast palim borcima odata polaganjem venaca na spomen ploču i minutom ćutanja. Prisustvovali su i predstavnici mesne zajednice borci kao i počasni gosti iz opštine Šehović. Celodnevna proslava jubilarnih 260 godina postojanja Golubinačke škole završava se svečanom manifestacijom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Crvena zvezda sutra nastavlja borbu u Ligi šampiona, gostuje engleskom Liverpoolu, prošlogodišnjem finalisti u trećem kolu grupne faze. Meč je na programu 21 čas. Sutra pretežno oblačno, vetrovito i hladnije vreme. Mestimično sa kišom, uveče i noću na visokim planinama sa kratkotrajnim snegom. Vetar umeren i jak, povremeno i sa olujnim udarima, severni i severozapadni. Najniže temperature od 5 do 9, najviše dnevne od 13 do 17 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.